Četvrti grad po veličini u Ukrajini Dnjepar, pogođen je ruskim projektilom nepoznatog porekla, mada ukrajinski mediji tvrdi da se radi o artiljerijskom, a ne dronskom napadu. Dnjepar kao strateški bitan grad i četvrti po veličini u Ukrajini nalazi se samo 90 km od linije fronta, našao se ponovo na meti ruskih oružanih snaga, naime zabeležen je crni dim u pravcu prigradskog naselja Pidhorodne na samoj periferiji grada. A ukrajinski izvori tvrde da se još uvek ne zna odakle je projektil došao. Sumnje su pale na dron koji je u ranim popodnevnim časovima primećen da ide iz pravca sela Solone 20 km južno od samog grada. Zvanični Kijev tvrdi da je ukrajinska protivvazdušna odbrana oborila 4 ruske krstareće rakete K-101, 24 Shahed drona i jednu raketu K-47-2.